Srbija će finansirati izgradnju pravoslavnog duhovnog centra u Mrkonjićima, rodnom mjestu Svetog Vasilija Ostroškog, potvrdio je gradonačelnik Luka Petrović. Petrović kaže da je ovo jedna od stavki kapitalnih investicija u gradu Trebinju. Mi smo to delegirali predsjedniku Republike Srpske, on je taj projekat također u drugom navratu odnio kod predsjednika Aleksandra Vučića i taj projekat je u cijelosti podržan. Odobreni iznos za ovaj projekat je 400.000 evra, a konkursno rješenje je u pripremi. Mi pripremamo konkursno rješenje u saradnji sa eparhijom Zahumsko-Hercegovačkom primarskom i njihovim stručnim licima. Mi želimo da odaberemo najbolje konkursno rješenje koje će biti izvođeno od sredstava koje smo dobili od vlade Srbije. Na spisku investicija Srbije je i rekonstrukcija magistralnog puta Gacko-Foča, dionica Tjentište-Brod na Drini. Ugovor je u toku i očekuje se isporuka glavnog projekta komunikacije Tjentište-Brod na Drini do početka juna ove godine i u tom smislu taj projekat je predsjednik Republike Srpske odnio u Srbiju kod predsjednika Aleksandra Vučića i taj nam je projekat odobren. Procijenjena vrijednost investicije 10 miliona evra i naravno u skladu sa našom agilnošću doći će i do realizacije. Mi očekujemo da u ovoj godini otpočnu radovi na ovoj dionici i Hercegovina bi konačno prodisala. Uspostavili bi mnogo snažniju komunikaciju Višegrada i Foče sa jugom Hercegovine i naravno mnogo bolju komunikaciju sa Srbijom. Srbija je ranije izdvojila novac za dječji vrtić u Trebinju, čija je izgradnja već u toku.